A mi sa jutarnjim programom nastavljamo dalje. U narednim minutima govorit ćemo o jednoj zanimljivoj temi, pogotovo za studenti i za buduće brucoše, a u pitanju je filozofijada. Sa nama ovoga jutra Filip Vujević. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Hvala vam na pozivu. Dobro jutro, Filipe, i od mene, i evo da krenemo, da nam kažete gdje je organizovana filozofijada, kako je bilo i da nam prenesete neke utiske. Ovogodišnja filozofijada, posle dvije godine, organizovana je u Ohridu, u Sjevernoj Makedoniji, u hotelu Desert. Je bio smješten veći broj učesnika, dok jedan broj učesnika, zbog velikog interesovanja, bio smješten u vilama koje se nalazile oko hotela. Da, i kakvi su utisci, kako je proteklo, vi sigurno imate te povratne informacije iz prve ruke. Šta kažu studenti? Studenti su prezadovoljni kao i svake godine. Mnogo im je nedostajalo druženje koje je bilo stopirano zbog pandemije, pa su svi bili zainteresovani za filozofijadu, čak je bilo i ove godine malo više učesnika nego prošle godine. Mi smo uvijek ograničeni sa ipak brojem studenata koji možemo da vodimo, pa se uvijek trudimo da vodimo sportiste i manji dio onih studenata koji su pasivni učesnici. A koliko je bilo zapravo studenata koji su učestvovali? Koji su zapravo to, sa kojih odsjeka je najveći bio odziv? Šta ih je to privlačilo, zapravo interesovalo i na kraju koje ste rezultate sve postigli? Sa našeg fakulteta je učestvovalo svega 50 studenata, dok je oko 40 sportista bilo. Dok je sveukupno filozofijade učestvovalo 1100 učesnika. Filozofijade je uglavnom regionalni događaj gdje uglavnom učestvuju univerziteti i fakulteti iz jugoistočne Evrope, Srbije, Makedonije, Bosne i Hercegovine, Bugarske i Hrvatske. Uglavnom su to svi veći univerziteti koji dolaze iz tih država i uglavnom univerziteti koje se nalaze na državnim fakultetima. Što se tiče organizacije i sportskih sekcija, mi uglavnom se trudimo da uglavnom sportisti najviše budu zastupljeni i da oni budu ti koji idu na filozofijadi. Upravo zbog sportskih uspjeha koji svake godine ostvarujemo na filozofijadi. Na ovogodišnjoj filozofijadi ostvarili smo veliki uspjeh jer smo uzeli treće mjesto u generalnom plasmanu. Uzeli smo prvo mjesto u malom fudbalu, prvo mjesto u debati, prvo mjesto u pikadu i drugo mjesto u košarci. Da. Koje su sve discipline, osim ovih koje ste vi naveli, u kojima se može takmičiti i kako ste vi zadovoljni u stvari postignutim rezultatima? Ostale discipline su stoni tenis, muška i ženska odbojka, također ima i ženska košarka, imaju e-sportovi, to je novina, imaju igre bez granica, kviz znanja, to je uglavnom od sportova i disciplina u kojima se studenti mogu takmičiti. Nakon zapaženih rezultata koje ste svakako osvojili, kako ste se pripremali, zapravo koliko ste se pripremali, na koji način ste uskladili sve obaveze, obzirom da ste svi studenti i svi većinom redovno pohađate nastavu? Pa priprema je bila ipak spontana za većinu sportova, osim za fudbal i košarku, gdje mi imamo organizovane svoje sekcije koje učestvuju u univerzitetskim takmičenjima već i niz godina. I uglavnom su to igrači koji učestvuju u univerzitetskim takmičenjima, koji su takmiče na filozofijadu. Sad filozofijada je malo manji rang od univerzitetskog takmičenja, gdje ipak učestvuju profesionalni sportisti, kao studenti, na primjer, sa fakulteta za sport ili sa tehničkih fakulteta. Mi većinom na filozofijadama bilježimo veoma dobar uspjeh, pogotovo što se tiče fudbala i košarke. To su uglavnom sportovi koje uvijek osvaja Nikšići. Mi smo u tim sportovima praktično favoriti skoro svake godine. Da, jasno. Negdje prosto pretpostavljam da takmičenje u suštini negdje ide u drugi plan, da je tu nešto najbitnije, možda to druženje, upoznavanje. Prenesite nam negdje iskustva kako je bilo na ovim prethodnim filozofijadama i kako je poslije dvije godine pauze i svega čega su se studenti uželjeli, kako je bilo na ovoj. Filozofijada je stvarno jedno nezaboravno iskustvo za svakog studenta, iskustvo što svaki student treba da doživi. To je događaj koji više podsjeća na ekskurziju, gdje studenti nemaju neka ograničenja, nemaju profesore praktično da ih kontrolišu i da gledaju šta će oni da rade.
praktično prepušteni ste sami sebi, za sami sebe odgovarate. Sad, to su prelijepa u stvari druženje. Uglavnom, iako su sportovi preko dana, ta druženja su uveče, studenti se zajedno okupljaju, druže. Zanimljivo je da nikad nije bio ni jedan incident, da je uvijek u prvom planu druženje, da svi poštuju različitosti na maksimalnom nivou slobode mišljenja i izražavanja. Da, onda svakako možemo reći da je velika zainteresovanost svih studenata, ali kao što ste već rekli, ograničen je broj mjesta, da tako kažemo. Koliko zapravo ovakve manifestacije, organizacije znače za studente, za njihovo usavršavanje i na profesionalnom nivou, ali dalje usavršavanje svih segmenata i kompetencija? Ograničen broj studenata učestvuje na filozofijadi zbog ograničenog budžeta s kojim raspolaže naša studentska organizacija. Ipak smo mi mali univerzitet i mali fakultet u odnosu na druge fakultete koji učestvuju. Ne možemo mi da se poredimo s univerzitetom ili fakultetima iz Beograda ili univerzitetom u Zagrebu. Oni svi zauzimaju učešće isto kao i mi, ravnopravno. Mi smo ove godine sa 50 učesnika ubjedljivo najmanje napravili najveći uspjeh. Jer oni su svi imali oko 100-150 učesnika, dok smo mi samo učestvovali svega sa 50 učesnika. Filozofijada u stvari mnogo znači za studente, to je praktično jedna od mogućnosti gde studenti za male pare mogu da se nekako odmore od stresnih situacija s kojima se susreću tokom studiranja. Prosto zasluženo negdje. Pa je ovo kao dođe neki vid relaksacije i opuštanja. Da, a recite mi šta ste dogovorili i da li se uopšte na ovoj filozofijadi koja je sad bila dogovara za neku narednu godinu? Evo, mislim, pandemija koronavirusa i dalje zvanično je tu, ali svi se nadamo nekom mijenjavanju, pa čak i prestanku. Da li je bilo nekih dogovora šta će se desiti iduće godine, gdje bi to moglo da bude, ko je domaćin? Što se toga tiče, mogu da saopštim lijepe vesti da je sledeću filozofijadu u koorganizaciji sa Beogradom naš fakultet domaćin filozofijade. To je u stvari jedna velika prilika za promociju grada i našeg fakulteta. Mi ćemo moći da se u najboljem svjetlu iskažemo i kao dobri organizatori, ali i kao dobri domaćini. Sad potencijalno mjesto još nije definisano, jer je to sad u veoma kratkom periodu sve se dogodilo. Da, jasno, ali, mene. Da, ali u narednom periodu vjerovatno ćemo planirati. Evo, pošto znamo da se filozofijada održava, da ne pominjemo sad pandemiju svake godine, kako su vaše iskustva po pitanju anegdote ili nekih zanimljivosti koje bi mogli sa nama da podijelite? Da li uopšte možete da podijelite neki tako segment koji bi rado čuli svi? Sad svaki dan za sebe je tamo posebna anegdota, sad ja ne znam baš kako bi podijelio neke utiske sa javnošću ili to, je li primjereno ili akademski da ja to pričam, jer sam ja ipak predstavnik studenata, pa moram da poštujem određenu dozu akademskog integriteta, neke da, stvari, pa, ali ali to ne može nije... Ali sve opšti utisak je da je zaista svima bilo jednako lijepo i zanimljivo. Da, to je stvarno. To je stvarno, to student samo može da doživi ako ode tamo. Da, to je kao druga ekskurzija posle srednje škole. To je ekskurzija koja se ponavlja, gdje uglavnom učestvuju ljudi više godina. Ako ode na jednu filozofijadu, on nestane na tome. Jer na filozofijadu imaju pravo da učestvuju i bivši studenti, i postdiplomci, i diplomci. Čak ima i mogućnost da učestvuju studenti sa drugih fakulteta, ako su baš zainteresovani, ako postoji ta mogućnost. A kako to ide studenti sa drugih fakulteta, ako iskažu neko interesovanje? Kako pa to sve prosto zavisi od mogućnosti koliko raspolaže sa fakultet mjesta. Da, a koliko ste otvoreni prema drugim studentima, ili da li negdje u prvi plan stavljate studente filozofskog fakulteta? Stavljamo u prvi plan studente filozofskog fakulteta, pa ako bude mogućnosti, mi stavljamo, ali uvijek se trudimo da budu studenti filozofskog, ali i filološkog fakulteta, što mi na ovoj filozofijadi kao i na svemu nastupali zajedno. Iako smo odvojene univerzitetske jedinice, mi se sve trudimo da radimo zajedno i uglavnom sve aktivnosti sprovodimo zajedno. Evo, prvo se to onda i nadovezano što želim da vas pitam jeste šta još vaše studentsko vijeće organizuje osim filozofijade? Koje su to, da kažemo, aktivnosti? Gdje posvećujete veću pažnju i šta je to gdje stavljate dominaciju u odnosu na ostalo? Naša studentska organizacija je veoma aktivna u prethodne dvije godine. Organizovali smo veći broj aktivnosti
a u prethodnom periodu organizovali smo seriju aktivnosti povodom dana studenata, organizovali smo komediju Crnogorac u tranziciji, također organizovali smo turnir u malom fudbalu, također organizovali smo i kviz znanja. Osim toga, organizujemo redovno izlete. Nedavno smo bili u Sarajevu, prošle godine smo, na primjer, bili u Trebinju, sad treba ove nedjelje da idemo u Dubrovniku. Osim toga, aktivni, da, čini se, da ipak vas ova pandemija koju sam ja eto spominjala uopšte nije usporila. Pa nije toliko. U prethodnim godinama nije. One preprošle godine jeste, ali prošle i ove baš nije. Aktivni smo i više nego aktivni. Da. Svakako, mi smo tu ispratili nekim dijelom i vaše aktivnosti. Filipe, hvala vam puno na izdvojenom vremenu što ste bili ovdje jutro sa nama i što ste podijelili vaše iskustva što se tiče filozofijade. Evo, da kažemo za sve studente koji možda su se dvoumili da li da se prijave ili ne. Hvala. To je jedno nezaboravno iskustvo koje ćete doživjeti tokom studiranja i koje ćete prepričavati godinama, tokom svog života, rada. Da, jasno, slažemo se. I preporučite svima. Da, sigurno. Eto, zahvaljujemo se još jednom Filipu na gostovanju. Mi se vidimo sigurno iduće godine kada budemo neki domaćini, pa da vidimo kako je to bilo kad mi to organizujemo i kad pomažemo pri organizaciji, a mi nastavljamo sa jutarnjim programom dalje. Za sve naše korisnike koji su nas pratili na putu do vrha, spremili smo fantastične nagrade. Dopuni se ili plati račun do 15. u mjesecu i postani vlasnik automobila Renault Captur ili telefona Realme GT Master Edition. Zajedno, već 15 godina ka vrhu. Mtel, imate prijatelje. Trebali vam pomoć? Meni izgleda nema pomoći. Žena me poslala da kupim neke aparate za kuću, a oni zapeli igrice poluđaše. Moram da dignem novi kredit. Rešit ćemo i to odmah. Kako, gdje, kad? Da li je odmah dovoljno brzo? KB Tehnomax Instant Krediti. Od sada do 5000 eura. Mali zamrzivač, fen. PlayStation. I tri džojstika. Mama voli da igra. I zavarivač za kese. Manek ide život.